Jedinice grupe Sever su kod Volčanska, Bočkova i Lipcova u rejonu Harkova porazile ljudstvo i opremu 36 brigade marinaca, 113 brigade kopnene odbrane i 13 brigade narodne garde. Pored toga, odbijen je kontranapad jurišnih grupa neprijateljske 71 brigade. Ovo je na jutarnjem briefingu rekao portparol Ministarstva odbrane, general potpukovnik Igor Konašenkov. Gubici oružanih snaga Ukrajine u protekla 24 sata iznosili su do 220 vojnika. Tenk, 3 oklopna vozila, nemačka haubica 155 m pancer haubice 2000, 122 m haubica 30 i dve stanice za elektronsko ratovanje, navodi Telegram kanal Ministarstva odbrane Rusije. U protekla 24 sata jedinice grupe Zapad zauzele su povoljnije položaje, porazivši formacije 14, 21, 115 i 116 mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine kod Nevskog, Crvena Dibrova, Luganske narodne republike, LNR, Sinkovka Harkovske oblasti i Grigorovka Donjecke narodne republike, DNR. Oružane snage Ukrajine izgubile su do 480 vojnika, borbeno vozilo pešadije, nemačku haubicu 155 m pancer haubice 2000, haubicu 152 m 20, 122 m samohodnu artiljerijsku jedinicu 2S1 gvozdika, 322 m haubice 30, američki top 105 m 119 i borbeno vozilo Grad Mrs 122 m. Uništeno je i skladište artiljerijske municije oružanih snaga Ukrajine, saopštilo je Ministarstvo odbrane.